Prije nekoliko mjeseci u Ankari je boravio premijer Federacije Bosne i Hercegovine i tom je prilikom obavio pregovore sa nekoliko kompanija. Rezultat je današnja posjeta turskih investitora Živinicama, gdje se prema najavama gostiju iz Turske očekuje više milionska investicija. Ono što možemo otkriti u ovom momentu je samo da se radi o namjenskoj industriji, da se radi o investiciji oko 70 miliona maraka i da će se zaposliti neki stotinjak ljudi u tom proizvodnom pogonu. Više detalja u ovom momentu ne možemo otkriti, ali evo ja želim iskoristiti zaista priliku da zahvalim kako premijeru Novaluću na velikom gostoprimstvu, tako i gradonačelniku Živinica koji nas je zaista vrlo lijepo ugostio. Dakle, ovdje se osjećamo jako dobro, vidimo dakle da je napravljen dakle i tim koji će konkretno raditi na svim potrebno naše kompanije kada je u pitanju ova investicija i realizacija isti. Gradonačelnik Živinica Samir Kamenjaković smatra da je ovo važan projekat te da će ova investicija poboljšati namjensku industriju i generalnu privredu kako Živinica i Tuzlanskog kantona, tako i cijele države. Jako smo zadovoljni današnjim razgovorima, napravili smo dakle jedne impresije gdje bismo poredali zadatke koje treba da uradimo. Mi smo dakle danas formirali timove ljudi koji trebaju da implementiraju ovaj projekat. Mi smo dali sebi zadatak da ćemo u najkraćem roku, kad se tiče administracije grada Živinice, pripremiti za rešavanje imovinsko-pravnih odnosa, dakle zemljište u dijelu, u blizini, dakle aerodroma Dubrave, u blizini poslovne zone i ono što me posebno raduje, to će biti zemljište koje je također devastirano, zemljište koje ćemo pretvoriti u poslovnu zonu. Ova investicija ima tendenciju da se razvija, te će u konačnici zaposliti oko 300 osoba, istakao je gradonačelnik Kamenjaković, te dodao da već sutra se očekuje nastavak pregovora. Fabrika će angažovati osoblje sa naših prostora, a bit će mjesta i za inženjere iz oblasti hemije, mašinstva i elektrotehnike.